teškoj pojavi, to je softverski kriminal u našoj zemlji, pored farmaceutskog kriminala koji postoji, pored građevinske mafije i tako dalje. I ako neko smatra da ova, bio to bilo koji poslanik s bilo koje strane, da ovo ne treba da se diskutuje, ja mislim da potpuno griješi. I kad neko kaže, a sa strane opozicije, da postoji institucija, bar smatram da mi koji smo sa strane opozicije i prošli torturu, shvatamo da postoji institucija kad rade protiv nas, a ne za nas i za sve građane ove zemlje. I mislim da tu trebamo biti potpuno svjesni i potpuno jasni. Ja govorim o milionima maraka koje su uzeti i koje nisu danas za veće plate penzionera, boraca i svih drugih građana. Ja govorim o tome da je jedna firma dobila 50 miliona tendera, 325 tendera, da je ta firma od gospodina koji je rekao da moj sin ima veze sa tom firmom, 325 tendera, 50 miliona, a povećanje svih ovih plata je 70 miliona, malte ne u 5 deka. I da bi ja to objasnio, šta to znači? Šta to znači kad jedna firma dobije 50 miliona tendera, 325 tendera, to izgleda ovako. Služba za zajedničke poslove vlade Republike Srpske 8 miliona. Agencija za informacijsko društvo 2,4 miliona printer. Vlada Republike Srpske 600.000 tender. Fond zdravstvenog osiguranja 500.000 maraka tender. Agencija za informacijsko društvo opet 300.000 maraka održavanje. Služba za zajedničke poslove 630.000 maraka tender. Pa preskočim nekoliko. Pa onda Agencija za bezbjednost saobraćaja tender 206.000 maraka. Republika uprava za geodetsko imovinsko pravne 110.000 maraka. Onda imate javno preduzeće Putevi 43.000. Elektroprivreda Republike Srpske 400.000, elektroprivreda Bijeljine 7,5 miliona, elektroprenos 150.000, fond za penzijsko i invalidsko osiguranje 190.000, pa još prelećemo, sve su ovo tenderi, pa dođemo opet do vlade Republike Srpske 50.000 za iznajmljivanje neke internet opreme, pa idemo dalje, elektroprivreda Republike Srpske opet 200.000, zavisno preduzeće hidroelektrane 150.000 maraka, zavod za pošljavanje 320.000 maraka, republička uprava 120.000, elektroprivreda 200.000, fond zdravstvenog osiguranja 130.000, elektroprivreda 245.000, poreska uprava Zoro 7,2 miliona maraka, i vrtim i vrtim i vrtim, i ukupno 50 miliona 734.000 maraka, 325 tendera, i u svim ovim papirima, vidite gospodo, u svim ovim papirima krije se budućnost mladih ljudi, oteta i ukradena i opustošena. Krije se budućnost Republike Srpske, penzije, borački dodaci, invalidnine i sve materinski dječji dodaci. O tom ja pričam kad neko kaže za man teme. O tom ja pričam. Evo vidite, hoćete vi čita Zoro Vidović ovo? Hoćete vi, ministar Rajčević, da čitate ovo? Pogledajte, pogledajte kako izgleda. Vidite ovo. I kažete neko pravi cirkus. Ovo vrijeme, je minimalno, hvala, što se radi. Hvala. Hvala. Redovna diskusija, uvaženi narodni poslanik Miladin Stanić. Hvala gospodine predsjedavajući, uvaženi članovi vlade i koleginice i poslanici. Gledajte, pred nama se nalazi